da se osvrnem samo na to da je 151 predmet rešen na osnovu odluke komisije grada Vranja, znači bez pitanja suda, i po tom osnovu je grad Vranje isplatio oko 2,5 miliona, tačnije 2 miliona 455.000 naknade štete, a pred sudom je 85 lica zatražilo zaštitu, što znači ili prepoznošenje zahteva komisiji ili nezadovoljno odlukom komisije, i po tom osnovu je negde oko 1.500.000 isplaćeno iz kase grada Vranja, što znači ukupno nešto manje od 4 miliona, što je negde na nivou prethodne godine. Svi znamo kako se to odvijalo godinama unazad i šta smo sve preduzimali, ali eto, taj iznos bar se ne povećava ako se ne smanjuje. Kod A upisnika, odnosno krivičnih predmeta, formirali smo 22 nova predmeta. Uglavnom se radi o prijavama koje su podnete od strane gradskog pravobranilaštva, osim u 5 slučajeva gde smo postupali po zahtevima drugih istražnih organa koji su od nas tražili neke podatke, jer smo tako morali da studiramo predmete. A ove krivične prijave koje smo mi podneli odnose se na jedna je podneta za krivično delo prevare, tri prijave su bile za krivično delo krađe, pet prijava za uništenje i oštećenje tuđe stvari, četiri krivične prijave za krivično delo zloupotrebe službenog položaja, a po jedna prijava za krivično delo sitne krađe, utaje prevare, nepropisno izvođenje građevinskih radova i tako dalje. Kod upravnih stvari formirano je 217 novih predmeta. Uglavnom se odnose za upis naših prava u katastru, ali je bilo i 14 predmeta pred Agencijom za restituciju, 10 pred Upravnim sudom, 3 u vezi za uzeće građevinskog zemljišta u ulici Branka Ćopića i Sutjeskinoj, Partizanskoj i Šantićev, dok su arhivirana 57 predmeta iz te godine. Mogu da kažem da smo, što se ovih upravnih stvari tiče, u 188 slučajeva katastarske parcele preneli na grad Vranje, i to u ukupnoj površini od 478.600 metara kvadratnih. To je poprilična cifra, dok smo po osnovu faktičke eksproprijacije i po osnovu eksproprijacije koja je od strane skijališta bila izvršena na ovoj stazi na Besnoj Kobili, pribavili još 20.000 metara kvadratnih na ime grada. U ovom izveštenom periodu oko 20 nepokretnosti je otuđeno iz imovine grada Vranja, i normalno za sva te nepokretnosti su pribavljene saglasnosti naših gradskog pravobranilaštva.